nevrijedne, griješne duše, povlačim se u svoj prostor, svoj dvor i s Pilatom znatiželjno pitam, jesi li ti kralj, Isuse? A ti, uhićen, izmučen, dobrohotno želiš znati što ja kažem, kakva je moja vjera, ne tek što drugi govore. Gdje je moje vlastito ja, pitaš? Mi, tvoja braća, predali smo te, izručili, zaskočili smo te u tvojoj molitvi s ubojitim mačevima svojih smicalica i toljagaških metoda. Prvak Petar zatajio te i pijetao kukuriče. Izabrani, pozvani, napustili smo te i pobjegli. Udaramo tvoje sveto lice, jer otvoreno zboriš i sve nas okupljaš. Dajem ti pljusku, premda nisi ništa zlo rekao, nego to naš zlobni povik pred ljudskom vlasti ječi. Zločinac si, treba te ubiti. Još nisi pao u ruke podivljalom biču i porugama, trnovoj kruni i skrletnom plaštu. Još te Pilat nije, umjesto Barabe, predao na raspeće. U zaštićenom pretoriju carskoga Rima tumačiš odakle je tvoje kraljevstvo. Od oca je, od istine. I ja s Pilatom velim, kralj si, a ti me poučavaš da si htio biti baš kao i ja, čovjek, rođen od žene, ali ti si došao pun milosti i istine. Ti si svjedok, ti si mučenik, zato si tu. Posvjedočio si i o svojoj smrti koja dolazi, Otkupitelju naš. Pravi je čas. Otvori moje uši, moju pamet, moje srce i gle, kad tvoj glas slušam, kad svom dušom tebe priznajem, kad se tebi klanjam, Bože moj, onda vidim tvoju najvišu kraljevsku vlast koja donosi spas.